Da li je dozvoljeno ženi u mjesečnom periodu učiti Kur'an iz Kur'ana? Šta je najispravnije? Čula sam razne odgovore. Po pitanju učenja Kur'ana, znači u ciklusu mjesečne, postoje velika razilaženja među učenjacima. Najispravnije mišljenje je da je ženi dozvoljeno da uči Kur'an, ali ga neće dodirivati. Znači neće dodirivati mu sad rukom. Neće dodirivati. I mi ćemo išao o ovome po propisu posebno govoriti kada budemo govorili u vezi s propisima vezanim za mushaf u komentaru čuda sve knjige. Doćemo do toga, pa ćemo govoriti u vezi s tim ćemo govoriti inšallah ta'ala i pojasnit ćemo propis jer znam da je ovo pitanje koje je od vitalne važnosti, tim što prije što se žene susreću, jel tako, jako često s njim, i onda ne znaju kako da postupe i ponekad možda i ostave ponavljanje Kur'ana ili učenje novog i tako dalje, smatraju da je zabranjeno, a u stvari nije, iako kažem opet sve je to predmet razilaženja među islamskim učenjacima.